guten Abend. Anstatt dass Ihnen jemand anderes von meiner Arbeit und meinen Gedanken erzählt, erlauben Sie mir, das selbst zu tun. Ihr Nikola Tesla. Nakon prošlogodišnjih projekcija održanih u gradovima širom Srbije, u Herceg Novom i Banja Luci, Teslin vremeplov, multimedijalna projekcija o velikom naučniku i genijalnom inovatoru Nikoli Tesli, stigla je i do prestonice Austrije. Najmlađa članica Telekom Srbija grupe, MTL Austrija, podarila je ovaj autentičan 4D projekat građanima i posetiocima Beča. Fasada Tehničkog univerziteta na Karlsplacu poslužila je veštom mladom umetniku Dušanu Jovoviću kao platno da oslika i dočara život i delo Nikole Tesle kroz ovaj audio-vizualni spektakl. Nikola Tesla kao srpski naučnik nije zadužio samo Srbiju, on je zadužio ceo region, on je zadužio ceo svet i danas čovečanstvo može da uživa u raznim blagodetima koji u svojoj osnovi imaju patente i pronalaske jednog od najvećih naučnika Nikole Tesle. Ova nesvakidašnja ideja ne bi bila moguća bez kompanije Telekom Srbija, koja uspješno posluje sa svojim ćerkama firmama u Srbiji, Bosni, Hercegovini i Crnoj Gori, a od prošle godine MTL Austrija posluje na tržištu Austrije kao najmlađa članica Telekom Srbija grupe. Gradu Beču, njegovim građanima, gostima, poklanjamo multimedijalnu predstavu kao putovanje koje nosi važnu poruku o značaju inovacija, ali i o čuvanju tradicije. Pre projekcije Teslinog vremeplova, okupljenim građanima su se obratili i Marko Čadež, predsjednik Privredne komore Srbije, poslanik Ernst Voler, predsjednik odbora Gradskog veća za kulturu, nauku i sport, kao i dr. Walter Erlich Šupita, vicedekan Fakulteta za elektrotehniku i informacione tehnologije Tehničkog univerziteta, koji je tom prilikom generalnom direktoru Telekoma Srbija uručio faksimil telegrama Nikole Tesle. Pomenuti telegram slavni naučnik je 11. marta 1908. godine poslao iz Njujorka Tehničkom univerzitetu u Beču kako bi se zahvalio na dodeljenom počasnom doktoratu. Teslin vremeplov je nedavno dobio prestižno priznanje za najbolji regionalni projekat, a 2016. godine nagrađen je Evropskom nagradom PR Excellence Award kao jedan od pet najboljih projekata u kategoriji nauka i obrazovanje. Mnogo mi se dopadaju slike i jedinstven način kako je sve predstavljeno i također veoma duboke misli Nikole Tesle. Zapravo ne znam ništa mnogo više od ovoga što je bilo na projekciji, ali sada počinjem sa studijama fizike, tako da se nadam da ću više otkriti o Nikoli Tesli. Zaista mi se dopala projekcija, mislim da je jako fascinantno kako su čitavu ovu pozadinu uspjeli da integrišu u takvu jednu vrstu prezentacije sa različitim efektima.